Bonjour. Dame i gospodo, uvaženi predstavnici medija, poštovani građani koji nas posmatrate putem malih ekrana i putem društvenih mreža, dobar dan i dobrodošli na preskonferenciju Republičke stranke Srpske, odnosno Odbora za pitanje boraca, boračka pitanja i socijalna pitanja. Mi smo danas pripremili jednu preskonferenciju na kojem ćemo ja, Branislav Šuškić, član glavnog odbora stranke i član odbora za boračka i socijalna pitanja, iznijeti stav Republičke stranke Srpske na kojem ćemo iznijeti nezadovoljstvo na rad suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine, a po posebnom pitanju kada je poništenje presude Apelacionog suda Bosne i Hercegovine Sakibu Mahmuljinu, komandantu trećeg korpusa takozvane armije Bosne i Hercegovine. Na današnjoj preskonferenciji učestvovat će i potpredsjednik Republičke stranke Srpske, gospodin Ratomir Draganić, gdje će on kao oficir i kao potpredsjednik stranke iznijeti taktički dio armije Bosne i Hercegovine i trećeg korpusa u kojem je Mahmuljin komandovao, gdje se jasno kaže da je planirana vojna meta bila i Vozvuća i Zavidović i Ozren. Treći učesnik na današnjoj preskonferenciji će biti i gospodin Nenad Jovanović, sin poginulog srpskog borca, a poseban značaj jeste da je njegov otac stradao, poginuo za Republiku Srpsku baš na području Zavidovića. On će pokazati da su muslimanski vojnici klanjali svoje dženaze prije samih ofanziva i gdje će pokazati da je komandant Mahmuljin i ostali komandanti starješine odlikovani i nagrađeni, a samim tim i Alija Izetbegović bio počasni komandant 7. muslimanske brigade koja se održava na smotri jedinica 3. korpusa. Sud Bosne i Hercegovine već odavno je prešao crvenu liniju tolerancije. A ovo što se desilo sa poništenjem presude Apelacionog suda Bosne i Hercegovine Sakibu Mahmuljinu za počinjene zločine nad srpskim zarobljenicima i nad civilima srpske nacionalnosti, jer, kako sud kaže, nije spriječio nečovječna postupanja, monstrumska njegovog odreda Enver Džahid i pripadnike njegove jedinice na području Zavidovića i Vozvuće, to što je sud poništio presudu je u najmanju ruku skandalozno. Državna zajednica Bosne i Hercegovine i njeno pravosuđe će sasvim sigurno ući u istoriju svjetskog pravosuđa i bit će korišten u svim ekspertskim analizama pravnih naučnih institucija, ali kao negativan primjer onako kako ne treba. Jer primjer kako se u ratu tri naroda za zločine koje su, hajde da kažemo, počinili sva tri naroda, optužuje i osuđuje samo jedan narod. Pa danas imamo situaciju da se Srbi osuđuju na hiljade godina zatvora, a Hrvatima i Bošnjacima se sudi samo sporadično. Da sud Bosne i Hercegovine uvažava iznuđene iskaze i svjedočenja, da se prihvataju lažni dokazi na osnovu najobičnijih pretpostavki i nagađanja. Republička stranka Srpske najoštrije osuđuje rad tužilaštva i suda Bosne i Hercegovine, naročito ovim posljednjim poništenjem presude Mahmuljinu, jer, obratite pažnju, Sakib Mahmuljin je osuđen na 10 godina za
zločine koje je počinio. Strateški cilj tužilaštva Bosne i Hercegovine jeste da ne kaže da je Sakib Mahmuljin komandovao trećim korpusom, nego oni strateški jasno kažu Sakib Mahmuljin nije spriječio. Ne, Sakib Mahmuljin je komandovao i naredio nečovječna ponašanja, monstruozne ritualna klanja koje je napravio njegov odred El Mudžahid i pripadnici njegovog odreda. Od samog momenta osnivanja suda Bosne i Hercegovine i tužilaštva Bosne i Hercegovine na predmetima ratnih zločina postoji jasna selektivnost usmjerena isključivo u pravcu da se srpski narod prikaže kao zločinački narod, kao genocidan narod. A znamo da Međunarodna ekspertska komisija je utvrdila da genocida nije bilo. I sad obratite pažnju. Međunarodna komisija, koja je ekspertska, je sastavljena od eksperata, utvrdi da genocida nije bilo, a mi danas imamo 48 Srba koji su osuđeni i optuženi za sam zločin genocida. Sve ovo ima jednu jasnu, odnosno dvije jasne i nedvosmislene namjere. A to je da se Srbima stavi na teret protekli rat i druga veoma važna namjera da se dovede u pitanje samo postojanje Republike Srpske. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine nakon odluke suda u Strasburu u predmetu Mektauf i Damjanović najviše Srbe osuđuje da su počinili zločin protiv čovječnosti, što sud svesrdno odobrava, a znamo da je jedini razlog tome da bi im se mogle izreći kazne zatvora od preko 20 godina. Retroaktivna primjena krivičnog zakona suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine je najlaže rečeno diskriminacija prema pripadnicima srpskog naroda. Jer se prema Srbima retroaktivno primjenjuje teži zakon, odnosno krivični zakon Bosne i Hercegovine iz 2003. godine, a prema Hrvatima, muslimanima primjenjuje blaži zakon, krivični zakon SFRJ iz 1976. godine. Mi ćemo u narednom periodu ukazati na stvari koje trebamo da predložimo. Evo, svjedoci ste da će u narednom periodu biti sjednica, posebna sjednica tematska Narodne skupštine Republike Srpske, u kojoj ćemo Republička stranka Srpske preko svog poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske ukazati na nekoliko zaključaka, bitnih zaključaka koje ta tematska sjednica Narodne skupštine Republike Srpske treba da donese određene zaključke. Ne bih više dužio, ukoliko bude pitanja, sad bih dao riječ potpredsjedniku Republičke stranke Srpske, gospodinu Ratomiru Draganiću. Hvala, Šušek. Hvala, povedimo, dobro. Samo vi namjesti. Namjesti. Uvijek pa, nešto će trebati, nešto neće biti nam dobro da je oslobodimo. Oslobodit ćemo, nije problem. Pa da. Evo ja da vas pozdravim u svoje lično ime i kao potpredsjednik Republičke stranke Srpske i kao član Odbora za boračka pitanja Republike Srpske, Republičke stranke Srpske. Ja ću vam se obratiti kao borac prve kategorije, ratni vojni invalid, odlikovani borac, kao komandant jedinice koja je u više navrata bila na Bozuljskom Bjelovarskom ratištu
tamo gdje je bio, bio treći korpus, gdje je komandante jedinice bio Sakib Mahmudin. Prvo ću vam krenuti od toga, i malo pre sam rekao da je on bio komandant trećeg korpusa, takozvane armije BiH. U sastavu tog korpusa je bila i 7. muslimanska brigada, koja je formirana negdje od krajem 1992. godine, pa ću vam samo pročitati neki dio iz knjige koji je napisao jedan naš uvaženi general, a napisana je na osnovu sve ove dokumentacije koju vidite ovdje. Odnosi se na sve korpse kada je u pitanju takozvana armija BiH, ali konkretno sad govorimo o trećem korpsu i o 7. muslimanskoj brigadi. Pa ću vam pročitati nešto iz ove knjige. 7. muslimanska brigada je formirana krajem 92. godine u Zenci u okviru 3. korpusa armije BiH, koju je bio komandant, malo pre rekao, Sakib Mahmudin. Samo ime dovoljno govori o namjeni jedinice. Naime, iako je formirano u sastavu 3. korpusa, nazvana je 7. po iranskoj 7. brigadi Pastarana, čuvara islamske revolucije, čije instruktorsko jezgro upućeno u Zenci rad njenog formiranja i instruiranja. Reću vam da je brigada dobila titulu Slavne viteške, a njeni ratni komandant šerif Patković uručio je 10. decembra 1994. godine Ali Izetbegović u povelju počasnog komandanta ove brigade. Ovo vam čitam iz razloga da samo znate koliko je ta brigada imala uticaja kada je u pitanju bila takozvana armija BiH, kada su proglasili Ali Izetbegovića za počasnog komandanta, to je njemu bila čast, što upućuje svima nama da je ta brigada činila najveća zlodjela kada je u pitanju srpsko, civilno i stanovništvo i zarobljeni borci Republike Srpske. U sastavu te brigade je bio i odred El Mujahid. Pripadnici ove brigade su u borbu polazili sa uzvikom Tekbir Allah Muekber, a širen je kult da su njeni pripadnici pred polazak u akciju sami sebi klanjali dženazu. Sama činjenica da su sami sebi klanjali dženazu pokazuje o njihovom moralu, kako su oni vaspitavani, bolje rečeno kako su unijeli duh u sebi, da oni jednostavno idu da poginu i oni su svjesni toga, hoću da kažem koliko su bili zaraženi, krvoločni, da nisu razmišljali ni o samom sebi, a kamoli o protivnicima ili o civilnim zarobljenicima koji će naići kada je u pitanju njihova operacija. U okviru te brigade pojavio se odred pod nazivom El Mujahidin. 7. muslimanska brigada je bila elitna jedinica, odred El Mujahidin, njena okosnica. Dominantna karakteristika odreda El Mujahidin je život i rad po islamskim vjerskim pravilima, odnosno pravilima Kurana i šerijata. Jedinicu su sačinjavali mujahedini, kako iz islamskih, tako i nekih evropskih zemalja. Arapi su uglavnom imali bogato ratno iskustvo i dolazili su sa tih terena, a vjerojatno znate ko je učestvovao u dovođenju tih ratnika iz inostranstva na teritoriju Bosne i Hercegovine i ko je pomagao kada je osnivan ovaj odred El Mujahedin. Oni su donijeli i svoja pravila ponašanja. Svakodnevno imali su molitve, namaze, bili su obavezni za sve potom oblačenje, ponašanje po vjerskim pravilima, pa su čak i u borbu odlazili kao sveti ratnici ili ratnici džihada. Oni su govorili da je njihov put džihad. I govorili su da je mržnja u ime Allaha i borba dok se neprijatelj ne uništi do temelja. Sve vam je jasno. To znači, na terenu gdje su oni išli, gdje su izvodili borbena dejstva, nije postojala Ženevska konvencija, ne postoje zarobljeni, oni koji su zarobljeni su pobijeni, da ne govorimo o civilima koji su na svom ratnom pohodu ili putu ili džihadu, kako oni kažu, one do kojih su došli, sve su pobili. Taj odred je bio u sastavu 3. korpusa gdje je komandant bio Sakib Mahmudin. Pročitat ću vam još jedan dio iz te knjige. Nakon ofanzive snaga armije BiH u kojoj je odred El Mujahid bio nosilac napada na srpske položaje i sela na području Voziće, na terene 10. septembra 1995. godine stigao je Alija Izetbegović. Odmah nakon te akcije gdje je pobijeno ogroman broj civila, ogroman broj zarobljenih boraca, kažem, nije se postupalo po Ženevskoj konvenciji, poslije će kolega pričati o tim zarobljenim,
koji je otprilike, koliki je broj i koliko je njih završilo u jamama. Nakon uzimanja izjava, to će govoriti kolega. Ja ovdje imam fotografiju kada je Alija Izetbegović došao da održi priznanje i počast jedinici El Mudžahid, čiji je komandant bio Sakib. To možete razumirati. Dosta ove dokumentacije, to znači sve ovo što vidite ispred mene su kopije originala, dosta ovih akata piše vojna tajna, ali kad smo mi došli do ovih akata kao Odbor za boračka pitanja Republičke stranke Srpske, onda znajte da ove akte i više od ovih akata treba da ima i sud i tužilaštvo. I ova presuda koja je bila i 10 godina kada je o pitanju Mahumlji je onaj sramotna, ne govorim apelacijono vijeće što je poništilo i tu presudu. Ja bi sad krenuo u junu 95. godine je krenula operacija takozvane armije BiH pod nazivom Tekbir. U prevodu to znači, to je ratni poklič, to očno znate. A poslije je prelaza operaciju Farz. Operacija Farz je Lozuća i Ozren. U prevodu znači vjerska obaveza. Nosilac ti aktivnosti te operacije je bio treći korpus, u čijem sastavu je bila i 7. muslimanska brigada, a u sastavu 7. muslimanske brigade je bio odred El Mudžahid, o kome sam malo pregovorio. I oni su bili udarna petica ove operacije, ove aktivnosti. Glavni komandant te operacije jeste bio Mahmunin. Ja imam ovdje njegov zapovjed komandanta, to znači korpusa, od 18.8.1995. Također piše vojna tajna. Evo, samo ću vam pokazati na kratko. Ovo je kopija originala. Od pozadije i njegov i pečat i njegov potpis. I ne može niko reći, a pogotovo sud BiH, da on nije preduzeo neke mjere i radnje nakon izvršene operacije. Ovo je pokazatelj da je on naredio da se počini zločin koji se počinio u Vozdući i Ozrenu. I sravna presuda, kao što je moj kolega rekao, suda i što je izrečena prva presuda od 10 godina, nakon toga na apelacionom sudu je poništena i ta presuda. Ovdje imamo i fotografije u ovoj knjizi svih komandanata jedinice El Mudžahid, jedan veliki broj ti ljudi koji su došli iz stranih zemalja, to će kolega reći, dobili državljanstvo, da ne govorim da se poslije pojavljivali u atentatima koji su vršili u evropskim zemljama i u Americi. Eto, ja bi toliko, ovdje imamo još i komplet spis akata nakon završetka operacije trećeg korpusa, navedeno je po broju, ima ne znam više ni koliko akata, svi su povjerljivi akti, evo na kraju je 232 konačna cifra akata, od izvještaja, od naredbi, od organizovanja jedinica u sklopu korpusa i ne može niko meni kao oficiru pješadije, a ja sam ubijeđen i građanima koji ovo prate i slušaju, reći da neko ko je izdao naredbu, malo prije sam je pokazao ili zapovijest, i neko ko je bio glavni rukovodeći organizator, pratio kompletnu operaciju, nije odgovoran za ono što je učinila jedinica koja je bila u sastavu njegovog korpusa. Mi imamo masu tih dokumenata ovdje, ali evo, ja se nadam da će biti i neka emisija na nekom od naših televizija Republike Srpske gdje ćemo iznijeti još više detalja kada je u pitanju ta operacija na Vozovući Ozrenu, a i u narednim aktivnostima će se Odbor za boračka pitanja Republike Srpske oglašavati i zamolio bi se one, bez obzira da su članovi Republičke stranke Srpske ili ne, a tiče se boračke populacije, da slobodno dođu ovdje s nama da razgovaraju jer nam mogu pomoći u našim aktivnostima. Ja se zahvaljujem. Svi tako mogu pomiriti te zastavice. Prinesi vam. To je zastavica. Eto. Stavite treći. Dovoljno ovako. Evo ovako, moj ime je Nenad Jovanović, član sa Republičke stranke Srpske i njenog Odbora za boračka pitanja. Kao dijete poginulog borca
Pitam se da li ćemo ikada dočekati pravdu i da li su srpske žrtve uopšte u sferi interesovanja suda BiH. Svi u Bosni i Hercegovini konstantno pričaju o pomirenju i suživotu, a poražavajuća je činjenica da mi 25 godina nakon završetka rata smo u dilemi ne kada, nego da li ćemo uopšte dočekati pravdu. Zločini koji su se desili na području Vozuća i Zavidovića, počinjeni od strane trećeg korpusa takozvane armije BiH, to jest pripadnika odreda El Mudžahid, nikada nisu dobili sudski epilog. Iako postoji dokumentacija koliko je u operaciji FAR zarobljeno civila, boraca i tako dalje, srpskog življa naravno. Također postoji dokumentacija o uzetim izjavama zarobljenih koji su nakon toga svjesno predati odredu El Mudžahid, sigurno ne sa ciljem da se sa njima postupa prema Ženevskoj konvenciji, nego da isti budu ubijeni na najmonstruozniji način. Neki od njih su, to je svi su, neki su završili u masovnim grobnicama, a za nekima se još uvijek traga i još uvijek nisu pronađeni. Ja ovdje imam dokumentaciju o nagrađenim jedinicama i pojedincima trećeg korpusa armije BiH od 10.11.95. Evo predlog za priznanje i stimulativne mjere sa potpisom komandanta Sakiba Mahmuljina. Na ovom spisku njega nema jer je on predlagač ovih priznanja, ali eto, on je dočekao da 25 godina nakon završetka rata bude nagrađen od strane suda BiH. Činjenica je također da su pripadnici odreda El Mudžahid redom dobijali državljanstva Bosne i Hercegovine posle rata, su neki od njih učestvovali u terorističkim akcijama širom Evrope i Sjedinjenih Američkih Država. Ali više o tome bi sigurno mogao da kaže na način na koji su ti ljudi dobijali državljanstva i kako su oni ovdje dolazili, je nedavni gost Bijeljine, a bošnjački član predsjedništva Šefik Džaferović. Na kraju, ja bih samo imao jednu poruku za sud BiH u ime žrtava. Kako radili, tako vam Bog pomoga. Hvala vam. Evo ovdje još možda jedna interesantna stvar, ja se izvinjavam malo pre kad sam pokazivao neke fotografije i natpise iz ove knjige. Imam i fotografiju kada Alija Izetbegović dolazi i odaje priznanje mudžahedinima nakon pokolja u Vozućoj septembra 95. Ovo je to znači ratna fotografija koja je prenešena u filmu. Nije montirana, nije izmišljena, to je ratna fotografija, nije ova ratna dokumentacija do koje smo došli mi preko nekih naših saradnika nevezano. Kako i to je sve pretočeno u knjigu. Dokumentacija koju ćemo vam dati da snimite i njihove članke novinske kojima su oni rekli da je Vozuća kruna uspjeha. Njihove te akcije su kruna uspjeha, a njihova ritualna klanja Srba, srpskih zarobljenika i civila, da kažu da je časno ispunjen zadatak. Oni klanje srpskih civila, srpskih zarobljenika smatraju kao ispunjen zadatak. Samim tim oni ukazuju svoju namjeru i koju su htjeli da prikažu u proteklom vremenu. Daćemo vam da snimite par kadrova da imate za vaše priloge. I da najavim da ćemo u narednom periodu, Republička stranka Srpske, da ćemo u narednom periodu organizovati nekoliko okruglih stolova i predavanja gdje ćemo iznositi posebne akcije, odnosno djelovanja Vojske Republike Srpske na odbranu same Republike Srpske i zločinačke napade muslimanskih i hrvatskih vojnih snaga. Eto, ako imate kakve pitanja, pitajte. Ako ne, ništa, hvala samo za kadrove. Mi se zahvaljujemo i nadam se da...